إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Zahvala pripada Allahu tebareke ve teala, od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put, a i dopućenje koga on subhanahu ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistiniti govor Allahov govor, a najbolja uputa uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a najgore stvari u vjeri su novotarije. Prije svega bih htio da se zahvalim džematu Hidžra na pozivu da budem danas ovdje sa vama, da se družimo ko Bog da, inšallah, u ime Allaha tebareke ve teala, moleći Allaha da njiha i sve vas koji ste došli nagradi najboljom nagradom na oba svijeta. A zatim, jedna od velikih anomalija jeste nedostatak suštine u ibadetima, što je ibadet veći i važniji nedostatak suštine u njemu je opasniji i za sobom povlači velike posljedice. Stoga je izuzetno važno da vjernik u svom životu, kada su u pitanju njegovi ibadeti, ono što radi, i što češće revizira i analizira suštinu ibadeta koje radi. Jer ibadet ima svoju formu, ima svoju spoljašnjost koja je važna i ima svoju suštinu. I izuzetno je važno da se ispoštuje i jedno i drugo, ali je suština temelj. Stoga je mnogo važno da vjernik analizira suštinu ibadeta koje čini, kako bi se od tih ibadeta okoristio, jer ni jedan ibadet nije propisan bez cilja. Uzvišeni stvoritelj Allah tebareke ve teala nije propisao ni jedan ibadet da on nema određeni cilj i da nema odgojnu dimenziju i da nema za cilj jačanje imana i približavanje čovjeka Allahu subhanahu wa ta'ala. Svaki ibadet, sve ono što čovjek radi od ibadeta ima za to cilj. Pa je važno da se povede račun o toj suštini kako bi čovjek mogao dosjeti ibadet. Kao što je to bilo kod prijašnjih generacija.
da čovjek osjeti slast dok Allaha spominje. Da čovjek osjeti slast u namazu. Da čovjek osjeti slast u postu. Da osjeti slast u izdvajanju. Da osjeti slast prilikom činje dobročinstva. Ovo su sve stvari koje su najčešće od nas mnogo daleko. Danas čovjek ne može da sedni Allaha 100 puta da spomene. Danas ljudi nemaju sabora da nakon namaza zikre skrušeno. Malo ćeš daći robova. Da nakon što klanja namaz ispoštuje ono što je minimalno po pitanju toga zikra. Malo. A da ne govorimo o suštini toga zikra. Da izgovaranje toga zikra utiče na njega. Da ne govorimo o tome, to je priča sama za sebe. Formalno se teško ispoštuje. A gdje je onda stepen slasti? Da ostaneš poslije namaz i zikriš. Ono što se inače zikri, što je sunneto propisano. I da se osjećaš lijepo. Da osjećaš slabi. Svi znamo šta je slast u nečemu, šta je užitak u nečemu. A ibadet ima svoju slast. وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِ فِي السَّلَامِ عَلَيْهِ سَلَاتُ وَسَلَامِ Slast moga oka je u namazu. To jeste, ja se u namazu najljepše osjećam. Da bi čovjek osjetio tu slast, mora da povede računa u suštini. Kao što su vodile prijašnje generacije, onda su osjetile tu slast. I prenijeli nam te njihove govore po pitanju toga, pa prenosi Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala u svom dijelu koje zove Raudatul Muhibbin, stepeni duhovnog uzdizanja, prenosi govore nekog od prethodnika gdje se kaže kako su jadni stanovnici Dunjaluka. Napustili su ga, a kaže, nisu probali niti osjetili njegovu slast. Kako su jadni ljudi koji su živjeli na Dunjaluku i se njega otišli. A nisu osjetili slast. Pa kaže, neko od prisutnih upita, a šta je to slast? Šta je to ta dunjalučka slast? Pa kaže, ljubav prema Allahu. Jedna od dunjalučkih strasti je tu. Ljubav prema Allahu. Spominjanje njega u samoći. Kad se čovjek osami, da Allaha spominje. Postoji li kod nas taj ibadet? Da se osamiš, niđe nikoga, udaljiš se od dunjaluka, udaljiš se od svoje familije, od braće muslimana, od svih. Sjedneš pa makar i 5 minuta. Da Allaha spominješ u samoći. To su najčešće za nas nepoznati ibadeti. To su najčešće za nas nepoznate stvari. A to je od užitka, kažu. Zatim, čežnja za susretom sa Allahom. Danas, ljudima kad se spomene smrt, oni kažu šuti, nemoj to govoriti. Šuti, ne obistinilo se. Nije ljudima nikako do smrti i do susreta sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Kaže, čežnje za susretom. U prirodi čovjeka jeste da ne voli smrt. Ali kad čovjek ima ibadet i kad se odgoji i kad se Allahu približi, jedva čeka taj susret sa njima, ta prepreka mu je smrt. I tih primjer ima koliko god možete, pogotovo kad su u pitanju ashabi, koliko god hoćete, pogotovo kad su u pitanju ashabi drugog poslanika, alejhi salatu vesselam. Gdje im je samo prepreka smrt bila kad je u pitanju ta njihova čežnja za susretom sa Allahom subhanahu wa ta'ala.
I to se ubraja u slast sa ovoga svijeta. Zatim i poznavanje značenja Allahovih imena i njegovi osobina, subhanahu wa ta'ala. Jadni su, kaže, ljudi koji su živjeli na dunjaluku i otišli su s ovoga svijeta, a ovo nisu osjetili. Također, spominje Ibn Tejmije u svom dijelu Međmu'ul Fetava, poznato dijelo, također govore o selefa, odabrani Allahovi robova, kad je u pitanju ova stvar. Pa prenosio dok od njih da je govorio, doista bivam u određenim stanjima, u određenim halovima, to jeste imanskim. I lepotom imanskom kaže, da kažem sebi, ako su dženetlije u ovakvom stanju, oni imaju lijep život. Doista bivam u stanjima imanskim, da kažem sebi, ako su dženetlije u ovakvom stanju, onda oni imaju lijep život. U dženetu ima ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo i ljudski razum ne može da opojmi. Kaže, kad bi oni imali to, taj hal, to stanje u kojem se on nalazi na ovome svijetu, kaže, oni bi živjeli lijepim životom. Stanovnici dženeta. Možete da zamislite kakav je to hal i kako je to duhovno stanje, imansko stanje i blisko sa Allahom i zaista je veliki musibet i za vjernike i za vjernicu. Da ode sa ovoga svijeta, da to nikad nije osjetio. Ima ljudi koji rade određeni ibadet otkako skoro znaju za sebe. Nikad u njemu nije osjetio slast. Nikad. Nikad. I to je musibet za stanovnika zemlje nakon kojeg musibeta više nema. Također, spominje Ibn Tejmije, rahimehullahu ta'ala, kaže, prenosi od selefa, od jednog od njih, da je rekao, kaže, oni koji klanjaju noćne namaze, ljudi koji klanjaju noćni namaz, osjećaju veću slast u svojim tim noćima u kojima klanjaju, nego oni koji se zabavljaju u svojoj zabavi. Vi znate kad je čovjek pod uticajem šejtanskim, može nekad po dvije noći da ne spava. I to vam mogu pričati ljudi koji su imali težak džahilijet. Kaže, izađem u petak na večer, ne spava, cijelu noć se zabavlja, pa onda cijeli dan, pa noć, pa onda zaspe. To je sve na šejtanovom putu. Kaže, ovi ljudi, ovi robovi, se lepše osjećaju. Kad je pitao noći namazu, to je njihovoj noći od ovih ljudi. A pogledajte kako je ovima lijepo kad ih to tjera da dvije noći ne spava. Ne dvije noći kad je pitao noći namazu. Bujrum, klanjaj dva rekata. Bujrum, klanjaj dva rekata. A noćni namaz je priča sama za sebe. Stoga, ako vjernik hoće da osjeti slast i badeta kojeg čini u životnom svijetu, on mora da se pozabavi o suštini i badeta. Količina, to je naredni stepen. Temeljna stvar je suština. I onda nije džaba kad se čovjeku obećava da ako bude izvršavao farzove, da će ući u dženet. To nije džaba rečeno, to je lako nabrojiti ovako na prste. Međutim, kad čovjek dođe sa suštinom tih ibadeta, to ti bude sasvim jasno. Ali kad nema suštine, ti osjetiš da nemaš od toga fajde. Stoga bi volio da
iskoristim ovo naše druženje danas iz ova dva dijela, da progovorimo o suštini najvrednijeg ibadeta nakon šehadeta, to je namaz. U prvom dijelu, o suštini abdesta, o suštini donošenja početnog tekbira, učenja dove poslije toga, učenja euzubile, učenja fatihe i u drugom dijelu, ko Bog da inšala, kratak komentar ajeta i sura el-Fatiha. Ovo su temeljne stvari koje se tiču svakog muslimana. I nažalost, što radni staž je nama u islamu duži, sve smo po pitanju ovih osnovnih stvari nemarniji. I sve su nam namazi brži, i sve su nam zikrovi brži, i najčešće se to svodi na formalnost bez suštine. A o važnosti namaza ste mnogo slušali. Dovoljno ti je važnosti namaza što? Od njega, od njegove ispravnosti, ti ovisi ispravnost ostalih dijela. Inna salate tenha anil fahša i on munker, Kur'an kaže, zaista namaz odvraća od nemorala i sveg onoga što je loš. I to bi tako trebalo da bude. Zaista namaz ima taj uticaj. Ako je kako treba, on ima uticaj na ostala djela. Je li to u našim životima tako, neka svako sebi odgovori. Je li nužno da ako čovjek klanja, da to njega odvraća danas, kad smo mi u pitanju, da ga odvraća od svega što je loše? Je li nužno da se radi o dobrom čovjeku? Je li nužno da se radi o iskrenom muslimanu ako klanja, danas u vremenu u kojem mi živimo? Je li nužno da se radi o iskrenoj muslimanki? Je li nužno da se radi o iskrenom hadžiji? Je li nužno? Nije nužno. Je li nužno da se radi o čovjeku s kojim može dođeš u posao? Je li nužno da se radi o čovjeku koji se drži dogovora? Ništa toga nije nužno. I danas, kad su u pitanju te praktične stvari naše vjere, često vjernici bježe jedni od drugih. Često. Ima izuzetak, ali često. Ne smije da uđe sa njim u ništa. Uđe s nekim tamo, koji možda nema ni i od islama, može se biti da i kršćan, s tim smije da uđe, a s ovim ne smije. Na seđdu on, dobro, inne salate, tenha anil fahša i munkar. Namaz odvraća. Ja klanjam, mene ne odvraća. Ti klanjaš, tebe ne odvraća. Sad iz namaza spremam da slaže. Dovoljno je to važnosti, ali mi najčešće ne razmišljamo u suštini. Dosta ti ovaj kuranski ajet da se njime baviš cijeli život. Zaista namaz odvraća od svega što je loše. I onda da analiziraš sebe. I svoj odnos prema Allahu kroz ovaj kuranski ajet. To je na ovome svijetu. Na budućem svijetu evoluma juhasebu bihil abdussalam. Na budućem svijetu. Prvo, zašto će čovjek biti pitan namaz? Ako mu bude ispravo, bit će mu ispravo stala djela. I kako da se čovjek ne posvijeti tome ibadetu detaljnije? I kako da ne pokuša da dođe do njegove suštine? Jer je suština ta koja utiče na čovjekovo ostala djela. Nema suštine. Nema ništa. Čovjek obavi namaz, klanja Allah subhanahu wa ta'ala, izađe iz mešćida, direktno u grije. Klanja, izađe iz mešćida, direktno cigara. Klanja, izađe iz mešćida, direktno ogovaranje. Nema niko ništa da ti govori šta je s tim namazom. Uopće nemoj da tražiš i nikog da pitaš. Čim izađeš iz namaza u takvom stanju, možeš da znaš odmah koliko imaš od toga namaza, da ćeš da ne čekaš sudnji dan. Nema potrebe da čekaš sudnji dan da vidiš šta je s tim namazom kojeg si ti klanja. Slobodno možeš samome sebi da presudiš.
Koliko si imao uticaj, to jeste koliko si imao od toga namaza, onoliko koliko je na tebi imao pozitivan uticaj. I to znači da si klanjao, a u tome nije bilo nikakve suštine. Stoga je izuzetno važno da se na taj način to analizira, jer ti to treba svaki dan. Abdestiš se svaki dan po nekoliko puta, donosiš počni tekbir svaki dan po nekoliko puta, učiš suru, dovu poslije toga nekoliko puta, učiš euzubilu, učiš fatih, učiš te ajete. Šta je sve to? I šta se tim hoće od tebe? Što je to propisano? Šta je svrha svega toga? Što se tiče ovog prvog dijela, kažemo billahi teufiq. Kada se spomeni abdest, na šta vas to asocira? Kad čuješ reći abdest, na šta to čovjeka asocira? Asocira čovjeka na, prije svega, na tjelesno očišćenje. Čovjek opere dijelove tijela. I asocira ga također na čišćenje od grijeha. A to sve vjernika upućuje da pred Allahom ne može da stane svakako. I to ti je dovoljno važnosti tvojeg stajanja pred Allahom ako razuma imamo. Da bi stao pred Allahom, moraš da uzmeš abdest, da očistiš dijelove tijela i da se očistiš od grijeha. To ti je uslov da bi stao. Poslušajte Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala kada govori ove dvije stvari, što kaže. I od najkorisnijih stvari za čišćenje duše i ovi stvari o kojima mi govorimo jeste da musliman iščitava knjige od Ibn Qayyima rahimahullahu ta'ala. I nas su šejhovi učili na studiranju, to smo studirali, kad god vidiš knjigu od Ibn Qayyima, kupi je, ništa o njoj ne pitaj. Odmah kupi. Posebno kada su u pitanju ove stvari o kojima govorimo. To je doktor, rahimahullahu ta'ala, rahmeten wasi'a. O čemu god da govori kada su u pitanju ove stvari koje se tiču suštine i čišćenja duše, ravan mu po tom pitanju nema. Kaže on, rahimahullahu ta'ala, fe bil vudu'i jete taharu minel eusah. Kaže, abdestom se čovjek čisti od prljavština. وَيُقَدِّمُ عَلَى رَبِّهِ مُتَطَهِرًا kako bi pred Allahom stao čist. وَالْوُضُوءُ لَهُ ظَاهِرٌ وَبَاطِنٌ a abdest ima svoju unutrašnju stranu i svoju spoljašnju stranu. فَظَاهِرُهُ طَهَارَةُ الْبَدَنِ وَأَعْدَاءُ الْعِبَادَةِ spoljašnja strana je čišćenje dijelova tijela kojima čovjek čini ibadet. وَبَاطِنُهُ a njegova unutrašnja strana jeste طَهَارَةُ الْقَلْبِ min eusahi zunubi wal ednasi u edranihi bit teuba. A unutrašnja ta strana, suštinska abdesta jeste čišćenje srca od svih prljavština, grijeha i nepokornosti teubom. Pokajanje. Walihada يَقْرِنُ اللَّهُ تَعَالَ بَيْنَ تَوْبَ وَالطَّهَارَ فِي قَوْلِهِ i zbog toga Allah u jednom kur'anskom ajetu spaja između pokajanja i čišćenja pa kaže إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِرِينَ zaista Allah voli one
koji se mnogo kaju i one koji se mnogo čiste. Spaja između ove dvije stvari. Spoljašnje to očišćenje i unutrašnje. Allah voli one koji se mnogo čiste i one koji se mnogo kaju. Zatim kaže rahimahullahu ta'ala: "Wa shara'a an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ba'da faraghihi min al-wudu'i an yatashahhada thumma yaqul." A poslanik alejhiselatu vesselam je propisao onome ko se abdesti da nakon abdesta izgovori šehadet, a zatim kaže. I nije posle abdesta propisano da se uči el-Fatiha. I nije posle abdesta propisano da se uči sura Qadr, inna enzelnahu fi lejletil Qadr, kao što je običaj rašireno među našim narodom, nego je ovo propisano. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je propisao onome ko uzme abdest da nakon abdesta izgovori šehadet, a zatim da prouči Allahumma ij'alni min at-tawabin waj'alni min al-mutatahhirin. Allahu, učini me od onih koji se mnogo kaju i od onih koji se mnogo čiste. Zatim kaže suština, temelj: fa innahu bi-shahadati yatatahharu min ash-shirk. Shahadatom se čisti od širka. Kad čovjek nakon abdesta prouči, izgovori šehadet, ešhedu en la ilaha illallah, svjedočim da nema drugog božanstva osim Allah, čisti se. Čisti se od širka, da bude čist u potpunosti prije nego što uđe u namaz. Čisti od najvećeg grijeha, čisti se. Kaže fe innehu bidhalike bi šehadet je tataheru mine širk. Šehadetom se čisti od širka. Wa bi teuba je tataheru mine zunub. A teubom, kad kaže Allahumma ja'alni mine teubin, Allahu učinimo do njih koji se kaju. A teubom se kaže čisti mine zunub od grijeha. Wa bil ma'i kaže je tataheru mine l'eusah. A vodom se čisti od tjelesnih prljavština. Tako da ulazi pred Allaha čist. Čistoga tijela, čist od širka, čist teubom od grijeha. Mi smo prije klanjali podne namaz i mi smo se prije toga abdestili. O čemu mi razmišljamo kad se abdestimo? Ovu dovu vjerujem da svi znaju. I vjerujem da svi znaju da se nakon abdesta uči šehadet. I da se uči ova dova sunnetska. I znamo nagradu za nju. To je sve teoretski. Probaj da se abdestiš sa ovom sviješću. Znači što si čuo. Kad dođe kindijsko vrijeme, uzmi abdest i probaj da se abdestiš sa ovom sviješću. Da vidiš šta je abdest. Da možda prvi put u životu osjetiš šta znači ibadet abdesta. I da to nije samo propisano radi pranja dijelova tijela, nego da ima ovu svoju suštinu. I kad to osjetiš, u isto vrijeme osjećaš kako spada s tebe teret grija. Baš onako kako je ovdje rečeno. Ali ako se ova suština ispoštuje, međutim, ako se ovo zanemari, onda to bude tjelesno čišćenje i to je svakako vjerom propisano. Međutim, s tim abdestom ovakvim uču namaz i sa abdestima s kojima mi ulazimo u namaz je ogromna razlika. Probajte pa ćete vidjeti. Također, rahimehullah, na drugom mjestu govoreći o abdestu, kaže u svom dijelu koje se zove Šifaul Alil, kaže rahimehullahu ta'ala:
razmisli kako je abdest propisan za dijelove tijela koji služe za sticanje i rad, to jeste sticanje sevapa i grijeha. Traži se od čovjeka da razmišlja o suštini, to je temeljna stvar. Nemoguće je da perfektni stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala propiše bilo šta, da to nema svoju dubinu, to je nemoguće. To je nemoguće. Zna ko zna, ne zna ko ne zna. To je nemoguće. Svaka stvar ima svoje. Kaže, razmisli. Kako je abdest propisan za dijelove tijela koji služe za sticanje i sevaba i grijeha. Jedno i drugo. Za lice na kojem su sluh, vid, govor, miris i ukus, što predstavlja vrata nepokornosti i grijeha koji ulaze kroz njih. Zatim je propisan za ruke, kaže rahimahullahu ta'ala, koje su njegova dva ekstremiteta poput krila, kojima dohvaća, uzima i daje. Zatim noge kojima korača i hita. Razmisli o tome. Razmisli o dijelovima tijela koje Allah propisao da se peru prilikom uzimanja abdesta. I koja je njihova svrha u osnovi. I šta s njima čovjek može od dobra, a šta s njima može od zla. Zatim kaže, tako je preneseno od poslanika, ali je sam da je kazao, kada se rob vjernik abdesti i opere lice sa posljednjom kapi vode, sa njegovog lica spadne grije kojeg je pogledao. Zatim kaže, kada opere ruke također, grije kojeg je dodirivao, kada opere noge, grije si kojima je koračao, tako biva sve dok ne izađe čist od grijeha. Zatim kaže u prediku bilježima Muslim, ko se abdesti pa uljepša svoj abdest. Fe ahsen el vudu, to jeste ko se abdesti, onako se abdestio poslanik alejhi salam. To je najljepši abdest. Bez dodavanja i oduzimanja. Najljepši abdest je onako kako se abdestio poslanik alejhi salam. Ko se abdestio onako kako se poslanik alejhi salam abdestio, to je taj najljepši abdest. Iz njega kad izađu grije si čak ispod noktiju. Koliko je čovjek abdesta u životu uzeo da nikad o ovim stvarima nije promislio? Nikad. Da ih se nikad nije sjetio. Uzmite ovo, pokušajte da uzmete u obzir. I vidjet ćete razliku u tome. I vjerujte da od ovoga današnjeg druženja nema ništa osim ono što smo spomenuli. Ja bi se lično zbog sebe zadovoljio da nema protokola. I mislim da nema potrebe da čovjek više išta čuje u toku današnjeg dana ako želi prakticiranjem ovoga spomenutog da se bavi. Ako ne želi time da se bavi, možemo da govorimo i da nam neko govori dan i noć. Od toga nema nikakve fajde. Zato su ove stvari izuzetno važne. Nakon što čovjek uzme abdest na spomenuti način, čistoga tijela, inša Allah, očišćen od grijeha, teubom, očistio se od širka šehadetom, onda okreće svoje lice prema kibli. Kako bi stupio namaz? Kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, Allah je naredio čovjeku da svoje lice okrene prema kibli, a da se srcem okrene prema Allahu. Pogledajte ovu pripremu. Pogledajte ovu pripremu za namaz.
Allah je naredio čovjeku. Nije džaba da se okrećeš prema kibli. Nije to džaba tih tako propisano, pored toliko mjesta gdje možeš da se okreneš, se prema kibli okreneš. Allah je naredio čovjeku da se licem okrene prema kibli, a srcem prema Allahu. Kad čovjek, mi smo priklanjali podne, i kad se mi okrećemo da klanjamo, mi se okrećemo lice prema kibli i u stanju i vode se ogromne rasprave, može li 5 stepeni desno i može 5 stepeni lijevo. I ova džamija nije 100% prema kibli, nego 15 stepeni više, 13, pa zovi jednog, drugog, trećeg, petog. Jel nam namaz ispravan, nije namaz ispravan, može li, ne može, da rušimo mešćid, da ne rušimo mešćid, da okrećemo tepihe, da ne okrećemo tepihe, kupili smo, šta da radi. Tu se rasprave vode. I važno je da se čovjek okrene prema kibli, ali oni koji su znali suštinu namaz, od njih imam Ahmed, ovdje govorio, ovdje je istok, ovdje je zapad, kibla između toga dvoga. Tu vam je istok, tu vam je zapad, kibla između toga dvoga. Ljudi koji su znali suštinu, oni se tako obhodili prema tome, jer su znali šta je suština. I ova stvar je važna. Nije samo okretanje licem prema kibli, to je važno i to je od šartova ispravnosti namaza. Mora li se okreći prema kibli? Ali je druga stvar izuzetno važna, kao što kaže Ibn Qayyim, a srce prema Allahu. I sad kad ti uđeš u namaz, kad se usafiš, i kad se okreneš prema kibli, i kad hoćeš doneseš početi tekbir, gdje ti je srce? Prema čemu je moje srce okrenuto u tom trenutku? I u stvari za analizu pojedinačnu svako za sebe. Gdje ti je srce? Prije smo klanjali podne. Tu smo imali, okrenuo se prema kibli, koji je klanjao farz, koji je poslije klanjao još sunete. Imali smo tu situaciju. Okrenuo se prema kibli tijelom i u trenutku kad se izgovarao počet tekbir, gdje ti je bilo srce? Prema kome je okrenuto? Prema kojem božanstvu? Srce ima svoje božanstva. Čućemo iz njegovog govora. Ono što ti u srcu u tome trenutku, to je tebi toga trenutka važnije. Ono što ti u srcu u tome trenutku, to je tebi u tome trenutku najvažnije. A okrenuo se prema Allahu. Okrenuo se prema kibli, hoće Allahu da klanjaš. Koji poznaje stanje tvojeg srca. Dobro, gdje je srce? Kaže Rahimehullah, Allah je naredio čovjeku da svoje srce okrene prema kibli, a da se prema njemu uzvišenom, da svoje lice okrene prema kibli, a da se prema njemu uzvišenom okrene srce. Zbog čega? Kako bi iz njega očistio i izbacio sve što ga odvraća od Allaha. Šta je svrha toga? Kako bi iz srca izbacio, to je suština, toga okretanja i srčanog i tjelesnog, da se čovjek pripremi za to, da izbaci sve iz srca, sve, mimo njega, samo ono staje. Zatim kaže Rahimehullah, čovjek pred Allahom treba stojeti ponizno i skrušeno. Treba biti poput siromaha koji traži samilost od svog pretpostavljenog i treba mu se predati uz potpunu pokornost, pognute glave, skrušenog srca i spuštenog pogleda. Zatim kaže, srce ne smije ni jedan tren se okretati od Allaha, ni desno, ni lijevo,
već čovjek mora u potpunosti svojim srcem biti okrenut prema Allahu. To je to stanje. Čovjek ne smije ni jednog trenutka, ni malo, ni lijevo, ni desno, od Allaha biti okrenut. U trenutku donošenja početnog tekbira. Ako želiš to da doživiš, da ne umreš, a da nisi doživio, da ne znaš šta je početni tekbir. Može da se desi da umreš, a da ovo nikad nisi osjetio. Nikad. A klanjao si 20-30 godina. Ahli sunne vol džemaa, pripadnici sunneta i džemata, i. Da umreš, a da ovo nikad nisi osjetio. Nikad. Ako mu se ne posvetiš, nikad to nećeš osjetiti. A otićeš s ovoga svijeta, a to su posebne slasti kome Allah dade. Zatim kaže, čovjek se treba potpuno Allahu posvetiti. Dakle, to su sve ti trenuci prije nego što čovjek izgovori to. To sve ti trenuci, te sekunde, ti momenti, kratki, sve to se tad dešava. Čovjek se treba potpuno Allahu posvetiti i predati, a nakon toga, nakon sve ove pripreme, donijeti početni tekbir. Veličajući Allah, Allahu Ekber. Veličajući Allah. A njegovo srce se u tom trenutku treba potpuno uskladiti sa riječima koje se izgovaraju jezikom i na taj način će u potpunosti Allaha veliča. Kad čovjek izgovori Allahu Ekber, te riječi koje izgovara treba da se usaglasi sa srcom, sa ovom prijašnjom pripremom. Koliko mi imamo takvih tekbira u našim navazima, ovakvih, početnih. Jezik da se usaglasi sa srcem. Allahu Ekber. Da čovjek to osjeti u srcu. Zatim kaže, srce će potvrditi istinitost ovog izgovorenog tekbira na taj način što u njemu neće biti ništa više od Allaha. Srce će potvrditi istinitost ovoga tekbira na način da u njemu nema ništa što je od Allaha veće u tome trenutku. To jeste, Allah je glavni u tome srcu u momentu kad čovjek donosi početni tekbir. Nema drugih božanstava. Allah jedan jedini. Zatim kaže, dakle, na taj način će to potvrditi, ako se u srcu nađe nešto što mu skreće pažnju. Ako se u srcu nađe nešto što mu skreće pažnju od Allaha, to je dovoljan dokaz da je to nešto što mu je skrenulo pažnju u tome trenutku kod njega veće od Allaha. To je dovoljan dokaz da je to nešto što mu je skrenulo pažnju u tome trenutku u njegovom srcu veće od Allaha. I kad god u čovjekovom srcu prilikom donošenja tekbira ima stvari koje čovjeku skreću pažnju, te stvari su u njegovom srcu veće od Allaha uzvišenog subhanahu wa ta'ala. I onda uopće nije čudo, što nakon toga početnog tekbira dolazi učenje dove o kojem mi ne razmišljamo uopće. Onda uopće nije čudo što poslije toga dolazi priprema za učenje Al-Fatiha kroz uzubilu. To nas se ne dotiče. Onda uopće nakon toga nije čudo što dolazi učenje Fatihe 200 na sat, što brže, to bolje. Ili oni koji će sporija, o tome uopće ne razmišljaju. Uopće nije čudo što čovjek nema volje da nauči privod Fatihe. Čovjek nema volju da nauči privod Fatihe. Ima ljudi koji ne znaju šta Fatiha znači.
najprostiji prijevode, ne govorimo o ajetima na što upućuju. I što je svaki od njih, kao što ćemo inšala čuti u drugom dijelu druženja, tema sama za sebe. Tema sama za sebe, priča sama za sebe. Ne zna prijevod Fatihe. Nije čudo. Nije čudo kad se mi prema namazu obhodimo na spomenuti način. A kad neko spomene tu meselu namaza, onda se ljudi za vratove fataju. Klanja, ne klanja, je li ovakav, je li onakav, je li. Kod većine uleme, kod malog broja uleme, treba da se pokaje, ne treba da se pokaje, direktno ga staviti u zatvor, ne stavljati ga u zatvor, šta radi sa njim. Isti ti, isti ja, ne vodim računa o svojem namazu koje klanjam, za kojeg ću ja biti pitan. Ne brinem o njemu. Dakle, kaže rahimehullahu ta'ala, ako se nađe u srcu nešto što mu skreće pažnju, to nešto što se našlo u njegovom srcu, u tome momentu je veće od Allaha subhanahu wa ta'ala za njega u tome momentu, jer to prevladava. Dođeš da se počne tekbir, uopće ne razmišljaš da stojiš pred Allahom. Razmišljaš o poslu, razmišljaš o dunjaluku, razmišljaš nekim drugim stvarima. To je to u tome momentu, to je to. Zatim kaže, u tom slučaju, ako se to desi, njegovo izgovaranje riječi Allahu Ekber biva samo na jeziku, bez prisutnosti srca, jer je srce posvećeno veličanju nečega drugog. I onda normalno prođe minimum pola namaza, ako ne i njegova većina, ako ne i cijeli namaz, oko te stvari koja te je skrenula na samom početku. I čovjek ako ne uđe u namaz ispravno, mnogo je teško da se kasnije iskontroliše i da se vrati u skrušenost ispravno. Ali ako u namaz uđe kako treba, ispravno, vodeći računovim stvarima, osjetit će kako će mu skrušenost u namazu biti mnogo lakša. I kako će jednostavno mu Allah omogućiti da će moći da iskontroliše svoje misli. Zatim, nakon što čovjek donese početni tekbir, onako kako je spomenuo, rahimahullahu ta'ala, kako bi trebalo, uzeo abdest, očistio se, donio početni tekbir, isčistio svoje srce od božanstava, u njegovom srcu samo Allah subhanahu wa ta'ala, nakon toga dolazi učenje dove. Poznato je kod nas uči dove subhaneke, subhaneke Allahumma wa bihamdik. Slavljen neka si gospodaru, to je taj gospodar kojeg si početnim tekbirom veličao i samo u njega u srcu tad imao. Slavljen neka si gospodaru, subhaneke Allahumma wa bihamdik. Slavljen neka si gospodaru i tebi pripada hvala. Wa tebareke ismuk. Neka je beričetno tvoje ime. Wa ta'ala jadduk. I uzvišena tvoja veličina. La ilaha gajruk. Nema nijednog božanstva osim tebe. Ili druge sunetske dove koje se prenose od poslanika salam, od koje je dova koje bilježi Buhari Muslim, da je poslanik salam ima običaj da uči Allahumme ba'id bejni wa bejne hatajaje kema ba'adte bejne il mešriki wal maghrib. Allahu moj, udali između mene i mojih grijeha kao što si udalio istok od zapada. Allahumme neqini min khatajaje kema tu neqa al-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahu, očisti me od grijeha kao što se čisti bijela odjeća od prljavštine, to jeste u potpunosti.
Allahu moj, očisti me od grijeha, od mojih grijeha, vodom, snijegom i gradom. I zamislite kad čovjek uči ovu dovu prisutnog srca. Još jedan vid čišćenja od grijeha pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Nakon ovoga dolazi red na učenje Kur'ana. Na učenje najvrednije kur'anske sure Al-Fatiha, koju mi najčešće zloupotrebljavamo i najčešće ljudi zloupotrebljavaju i uče na mjesta gdje Allah nije propisao da uče, zbog toga što misle ako je ona najvrednija možeš da učiš tamo gdje hoćeš, što je pogrešno, već je Allah subhanahu wa ta'ala nju propisao tamo gdje je on uzvišeni htio. S obzirom da je to najvrednija sura i s obzirom da je to Allahov govor. Nešto što je najuzvišenije i učenje nečega što je najuzvišenije i u tome trenutku šeitan pokušava posebno da izvrši uticaj na čovjeka zbog vrijednosti govora kojeg uči i zbog vrijednosti te sure i zbog njenog uticaja na čovjeka ako je pruči ko treba, onda šeitan prokleti se potrudi maksimalno da čovjeka odvraća od ispravnog učenja i razmišljanja u toj suri. I onda Allah subhanahu wa ta'ala zbog veličine svega toga propisuje vjerniku da prije učenja traži zaštitu od prokletog šeitana kod Allaha. Učenjem euzubile, euzu billahi mine šeitanir rađim. Traženje zaštite od šeitana prokletog kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I učenje euzubile je dokaz čovjekove slabosti i čovjekove nemoći. I to bi u osnovi trebalo da izazove kod vjernika poniznost. Da osjeti da je potreban Allahove pomoći, da njemu nema la haula wa la quvata illa billah. Da nema promjene stanja, da nema pomoći, da nema ibadeta, ispravnog učenja i prakticiranja vjere i čvrstine i ustrajnosti i učenja Fatihe i razmišljanja o njoj i okorištavanja od nje illa billah. Osim da ga Allah na tome putu pomogne. I ovo je izuzetno važna stvar. Izuzetno važna stvar da je vjernik toga svjestan. I u momentu kad uči euzubilu, prije nego što uči sur el-Fatiha, trebao bi vjernik toga da se prisjeti. Učeći euzubilu te svoje slabosti i potrebe za Allahom, i onda na ovaj način se oslobađa od oholosti. Nemoguće poslije toga da se uzoholi, jer vidi da nije u stanju da prouči jednu kuransku suru ako ga Allah u tome ne sačuva od prokletog šeitana. Prouči u zubilu na spomenuti način sa ovom svješću i nakon toga dolazi učenje sure El-Fatiha, koja je svojevrsni razgovor između čovjeka i Allaha. I ove riječi nije ni malo lahko reći, niti je lahko slušat, jer su emanet iz onoga ko govori i iz onoga ko sluša. Čovjek je u prilici na ome svijetu, u najvažnijem ibadetu nakon šehadeta, da sa Allahom razgovara. I dovoljno bi razumnom trebalo biti to dokaza da to ne može svakako. I da su te fatihe koje mi učimo namazu, la haula wa la quvata illa billah, te fatihe koje mi u namazu učimo, a pri čemu
najčešće se ni ne prisetimo da tu ima razgovora sa Allahom. La haula wa la quwata illa billah. Na način kako se one uče. Zamisli kad bi te u životu u novom svijetu neka važna osoba pozvala neki muhabbet, neki važan razgovor. I on te pozove i udostoji te bojrom da razgovaramo o nekoj važnoj stvari. I ti pred njim se okrećeš lijevo, desno. Ne poštuješ to. Kako bi se osjećala ta osoba koja te je udostojila za tu stvar? Allah subhanahu wa ta'ala je uzvišen bilo kojeg poređenja. Allah počasti svoga roba na umesiju da s njim razgovara i poslanika alejhi salatu vesselam nas obavijesti o tome da je učenje te fatihe razgovor sa Allahom. I ti dođeš u toj situaciji da razgovaraš sa Allahom i onda se ne udostojiš. I ono što je najmanje, da Allahu dozvoliš da ti odgovori na to učenje. I došlo u hadisu vjerodostojno, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da kad rob prouči i kaže Alhamdulillahi Rabbil Alemin, da Allah kaže hvali me moj rob. Elementarno bi bilo da kad učiš Fatihu, da Allahu da šansu da odgovori na ove riječi. Kad kažeš Alhamdulillahi Rabbil Alemin, da malo se čekaš, da mu daš šansu da odgovori. Mi ne dajemo šansu za odgovor. Naše fatihe se uče brzo. U našim fatihama nema razmišljanja o tome. Nema toga vide odgovornosti. Vrlo rijetko. Kod nekih ljudi nikako. Kod nekih ljudi nikako. I onda pogledate čovjeka klanja cijeli život. Njemu je najgore kad mu neko uspori Fatihu. Najveći musibet ga pogađa. Kad je za imamom koji mu uči ajet po ajet. Za imamom koji samo Allahu dozvoljava da odgovori, ništa više. To nije ulaženje u tumačenje sa tih ajeta. To je samo da pustiš, da dozvoliš Allahu subhanahu wa ta'ala, ako se može reći uslovno, da ga pustiš. Njemu ne treba dozvola ni od kog subhanahu wa ta'ala. Da Allah odgovori na to što ti učiš. Ako tako učiš, to je za neke ljude musibet. I onda je sasvim normalno da godine ti provedeš na namazu, da nemaš plodova u svom životu. Kad su u pitanju ostali ibadeti. Dakle, kad rob kaže Alhamdulillahi Rabbil Alemin, Allah kaže hvali me moj rob. Ar-Rahman ar-Rahim, milostivi, samilosni, pohvalio me moj rob. Jer su to Allahove subhanahu wa ta'ala u jednoj osobine. Malik je umidin, vladar sudnjega dana, veliča me moj rob, to jeste priznaje moju vlast. Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in, samo tebe obožavamo i samo tebe pomoć tražimo. Allah kaže, ovo je između meni i moga roba. I kad prouči zadnji ajet, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ovo je za moga roba i on će dobiti ono što je tražio. To je taj razgovor. Zato bi vjernik trebao da se udostoji elementarnim dostojanstvom kad pred Allahom stoji, da Allahu subhanahu wa ta'ala da priliku da Allah odgovori na to njegovo učenje. Subhanahu wa ta'ala. Barem toliko. Ako ne može više, barem toliko. Nakon ovoga dolazi govor o ovim kuranskim ajetima pojedinačno, jednom po jednom, što je svakako priča za sebe, o kojoj ćemo, ako Bog da inšala, nešto ukratko govoriti u našem drugom, ako Bog da inšala, druženju koje je predviđeno. Nakon ikindi Allaha molimo da nam da da se koristimo toga, jer smo čuli, da bude dokaz za nas, ne protiv nas, da u budućem svijetu,
Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nam omogući slast u ibadetima u životu na ovome svijetu, da nas ne uzme s ovoga svijeta, a da nismo osjetili ni slast abdesta, ni slast dove poslije abdesta, ni slast početnog tekbira, ni slast dove, ni slast el Fatihe, a kamo li onda slast učenja Kur'ana koje je propisano nakon sure el Fatiha. Allahumma amin, da vas Allah nagradi za vaše prisustvo i za vaše slušanje. Mnogo smo odužili.